U Višegradu je proteklog vikenda održan Međunarodni festival folklora, koji je okupio kulturno-umjetnička društva iz Makedonije, Srbije, Crne Gore, Republike Srpske i Bugarske, te veliki broj ljubitelja folklora. Festival je u Domu kulture otvorio načelnik opštine Višegrad, Mladen Đurević, koji je istakao da mu je veliko zadovoljstvo što festival ima dugu tradiciju i okuplja veliki broj društava iz više zemalja. On je u gradskoj kući u Andrićgradu upriličio prijem za sve učesnike festivala folklora. Opština će kao i do sada uvijek pomagati ovakva dešavanja, jer ovo je podrška prije svega mladim ljudima koji se bave folklorom, a s druge strane je očuvanje naše tradicije koju ne smijemo da zaboravimo. Folkloristi su naši ambasadori, oni skoro svaki vikend, mogu reći, idu u druge gradove, druge države i predstavljaju našu opštinu na jedan lijep i primjeren način. Učesnik Kuda Kruna iz Obrenovca Tamara Janjić rekla je da su se predstavili igrama iz Valjevske kolubare i šopskim igrama. Pa već 9 godina sarađujemo sa društvom Srpski Soko iz Višegrada i jako je lepo prijateljstvo koje traje već jako dugo. Višegrad je jedan prelep grad i želele bismo što duže da ostavimo nam ovdje. Učesnik Kuda Bikavac iz Višegrada, Jana Vuković, rekla je da je ovo lijepo iskustvo i druženje i da joj je drago što se odazvao veliki broj kulturno-umjetničkih društava. Ovo je prije svega jedno lijepo iskustvo, stičemo nova prijateljstva. Drago nam je što se ovoliko društava odazvalo. Drugi dan festivala nastavljen je u Andrićgradu, gdje veliki broj posjetilaca uživao u igri i pjesmi, te raznolikoj nošnji učesnika iz brojnih zemalja. Festival folklora se organizovao pod pokroviteljstvom opštine Višegrad, a u saradnju sa Andrićgradom i podršku Stalne radne grupe za regionalni i ruralni razvoj u jugoistočnoj Europi i uz pomoć zavisnog preduzeća Hidroelektrane na Drini iz Višegrada.